Na osnovu predloga odeljenja za vanredne situacije u Pirotu i načelnika Pirotskog okruga, pomoćnik ministra, načelnik sektora, gospodin Predrag Marić je dodelio određene zahvalnice našim, da kažem, istaknutim građanima i javnim radnicima koji su dali poseban doprinos u radu prilikom spašavanja. Pa ćemo ovom prilikom i da uručimo ove zahvalnice. Zahvalnicu prima Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, član opštinskog štaba za vanredne situacije Pirot, zbog iznimnog doprinosa u radu opštinskog štaba za vanredne situacije Pirot, kao i sprovođenju preventivnih mera zaštite i sprečavanja od bujičnih poplava i podzemnih voda na teritoriji grada Pirota i opštine Pirot, kao i preduzimanje adekvatnosti na određenju pijaće vode. Molim direktora da primi ovu zahvalnicu. Sao, član opštinskog veća skupštine opštine Pirot, član opštinskog štaba za vanredne situacije Pirot, zbog izvesnog doprinosa u radu opštinskog štaba za vanredne situacije, preduzimanju konkretnih aktivnosti i preventivnih mera zaštite i spašavanja od bujičnih poplava, podzemnih voda, odrone i klizišta na teritoriji opštine Pirot. Sanja Stanković, sekretar Crvenog krsta, član opštinskog štaba za vanredne situacije i okružnog štaba za vanredne situacije Pirot, zbog akcije pomoći ugroženom stanovništvu i paketa hrane, vode, buće i odeće za vreme ugroženosti od posledica u proteklom periodu. Da li je Sanja tu? A, dobro. Tu je predstavljeno. Saša Aleksov, direktor IOPK Komunalac Dimitrovac, član opštinskog štaba za vanredne situacije Dimitrovac, zbog angažovanja u sprovođenju preventivnih mera zaštite od snežnih padavina, zaštite od poplava, radilo se i redovno snabdevanje pijaćom vodom opštine Dimitrovac. Jasmina Golubović, radnik opštinske uprave Bela Palanka, član opštinskog štaba Bela Palanka, zbog svesrednog i odgovornog odnosa u radu opštinskog štaba za vanredne situacije Bela Palanka, aktivnog uključivanja u vezi sa čišćenjem vodotokova drugog reda, propusta i odvodnih kanala. Dimitrijević Ivan, sekretar opštinskog veća u Babušnici, zbog doprinosa u sprovođenju mera zaštite i spasavanja na teritoriju opštine, nosi da se aktivnosti u sprovođenju u merama prilikom prolećnih poplava.